U toku mjeseca jula ove godine evidentirano je ukupno 76 krivičnih djela, za 9,5% manje. Rasvjetljenost krivičnih djela po nepoznatom počinjenicu iznosi 73,3%, što je za 13% više u odnosu na uporedni period, dok ukupna rasvjetljenost krivičnih djela iznosi 89,9%. Zadržali smo dobar trend i pozitivan trend tokom cijele godine, tako da smo i za prvih, odnosno period januar-jul 2017. godine zabilježili manji broj krivičnih djela nego u periodu januar-jul 2016. godine, isto za 9%. Ono što karakteriše mjesec jul je visok procenat rasvjetljenosti krivičnih djela po nepoznatom izvršiocu, on iznosi 73% i za 13% je viši nego u mjesecu julu prošle godine. I isto tako bilježimo visok procenat ukupne rasvjetljenosti krivičnih djela koji iznosi od oko 90%, tačnije 89,9%. Iz oblasti javnog reda i mira evidentirano je ukupno 69 prekršaja, a u izvještajnom periodu nije bilo narušavanja javnog reda i mira u većem obimu. Dobro stanje imamo u oblasti krivičnih djela razbojništva, inače tokom ove cijele godine evidentirana su za 7 mjeseci 2 krivična djela razbojništva i oba su rasvjetljena, dok je prošle godine za period januar-jul evidentirano 7 krivičnih djela razbojništva, od kojih do sada 2 još nisu rasvjetljena. U oblasti krivičnih djela u vezi sa vozilima, u mjesecu julu evidentirana je jedna krađa putničkog vozila u Kozarcu, BMW 2006. godište, koje još nije pronađeno. Evidentirana je jedan pokušaj krađe Golfa 6, koji je odmah nakon pokušaja i rasvjetljen, identifikovan i počinilac. Ono što karakteriše mjesec julu oblast krivičnih djela u vezi sa vozilima je da u mjesecu julu su pronađena 3 vozila koja su otuđena u prethodnom periodu. 2 vozila su otuđena 2016. godine na području Prijedora, jedno vozilo je otuđeno na području Banja Luke. Tokom proteklog mjeseca Policijska uprava Prijedor je u kontinuitetu realizovala akcije kontrole učesnika u saobraćaju sa akcentom na kontrolu brzine kretanja vozila i utvrđivanja alkoholisanosti vozača, kao i kontrolu tehničke ispravnosti motornih vozila.